Saopštenje za javnost televizije Naša o najnovim političkim dešavanjima u Beogradu. Ispred javnog servisa građana Srbije i ispred predsjedništva Srbije svedoci smo najbrutalnije represije predsjednika Vučića i njegovog državnog aparata prema sopstvenom narodu. Predsjednik Vučić je u svom sramnom obraćanju naciji optužio organizatore protesta 1 od 5 miliona i lidere opozicije da su se nasilno ponašali prema policiji, ali nijednog sekunda nije pomenuo da ta ista policija nije udaljila organizatore protesta i lidere opozicije i građane Srbije na primeren način, kako on kaže, već je te iste šutirala sa leđa niz stepenice i vukla po podu i u zgradi RTS-a i izvan nje. Najveće licemerje njegovog obraćanja javnosti je to što je pohvalio ponašanje pripadnika policije i žandarmerije. Zanimljivo je da je taj isti Vučić smenio po hitnom postupku i podneo optužnicu protiv pripadnika žandarmerije, koji su isto tako savjesno radili svoj posao pri obezbeđivanju parade ponosa, gde je direktni učesnik provokacije na policiju bio njegov brat Andrej Vučić, koji je pokušao da sa svojim obezbeđenjem probije kordon policije i napadne učesnike parade ponosa. To pokazuje njegove dvostruke aršine i zloupotrebe pripadnika policije koji su tada imali striktno naređenje da spreče svakoga ko pokuša da probije kordon i napadne učesnike parade ponosa. To znači da zakon ne važi za njegovog brata, a važi za sve ostale građane Srbije. U svom obraćanju je rekao da će svi virtualni napadi na policiju biti sankcionisani, ali nijednog trenutka nije pomenuo da li će biti sankcionisani i pripadnici policije za prekomernu primjenu sile, kao što je to uradio sa njihovim kolegama u slučaju bahatog ponašanja njegovog brata na paradi ponosa. Zanimljivo je da je i premijerka Ana Brnabić, koja pripada gej populaciji, optužila, kako kaže, vandalski čin građana Srbije ispred RTS-a, a nijednog trenutka nije pomenula da je to isto uradio i brat predsjednika Vučića protiv parade ponosa na kojoj je i sama učestvovala. Predsjednik je također u više navrata optužio organizatore protesta 1 od 5 miliona da su plaćenici tajkuna lidera opozicije, za koje je rekao u više navrata da su najveći kriminalci, lopovi i fašisti. Zaboravio je pritom da kaže da je on na čelu stranke koja vrši kompletnu vlast u Srbiji i da pozove sebe na odgovornost za najtežu situaciju u Srbiji u kojoj se ona nalazi u svojoj istoriji. U Srbiji je na delu najveći kriminal, otimačina, reketiranje i ucene njegovih najbližih saradnika i lidera na lokalu. Pitamo se da li je to ta demokratska Srbija koju je pominjao uz svo licemerje koje on nosi sa sobom. Bilo je čak i smešnih trenutaka kada mu je neko od saradnika doturio cedulju gde navodno piše kako ga Srbi sa Kosova podržavaju i spremaju se da dođu u Beograd da ga brane. To su ti isti Srbi sa Kosova koje je svojom pogubnom politikom zavio u crno da na Kosovu budu glineni golubovi i trpe svakodnevni pritisak i pretnje velikoalbanskog kriminalnog režima. Primetili smo i jednu veliku kontradiktornost u obraćanju gde je prvo rekao da njega ne treba niko da brani, pogotovo od onih smešnih tipova napolju, a onda je posle toga u svom patetičnom stilu rekao kako neće da beži, iako zna da mu je život ugrožen. I ove nameštene fotografije iz predsjedništva kako navodno igra šah sa ministrom Stefanovićem su pokazatelj velikog straha i neizvesnosti koja ga čeka u odbrani svoje pogubne politike u Srbiji. I sada se ponaša po onoj staroj narodnoj izreci: nije majka klela sina što se kockao, nego što se vadio. Vučić je u svom obraćanju izbegao da izgovori ključnu stvar, a to je zašto njegov javni servis Srbije već 3,5 meseca ne obaveštava građane Srbije o realnim dešavanjima na ulicama 70 gradova Srbije i broju učesnika na tim protestima. I zašto za to vreme RTS makar nije pozvao organizatore protesta 1 od 5 miliona, pošto znamo da je lično naredio da ni jedan opozicioni lider ne može da se pojavi na RTS-u, čiju pretplatu plaćaju svi građani Srbije, pa i lideri opozicije. Toliko o demokratiji u Srbiji i slobodi medija. Za to vreme na Pink televiziji gledamo novi Muppet show na čelu sa njegovim najvećim podanikom Ivicom Dačićem i ostalim Muppetovcima kao što su Dragan Vučićević, Informer, Lađević, Srpski telegraf, Sarapa TV Pink, Poslanik Đukanović, Nebojša Krstić, Božidar Spasić, Milovan Drecun, Dejan Vuk Stanković i ostali, nazovimo, politički analitičari sa Vučićevog platnog spiska.